Pratite Topa 1, ja sam Nevena Cvijović, ovo su najvažnije vijesti. Prekid sjednice izbornog odbora, administrativni rekao ne Damjanoviću. Niman Begu kaže da vrhovni državni tužilac ne treba da bude izuzet iz istrage. Orav upozorio crnogorske institucije. Sutra oblačno sa kišom, najviša temperatura do 25 stepeni. Administrativni odbor nije dao zeleno svijetlo da poslanik Aleksandar Damjanović bude član odbora za reformu izbornog zakonodavstva. Tri člana odbora glasala su za prijedlog, sedam je bilo uzdržano, a jedan protiv. Milutin Đukanović, Raško Konjević i Branka Bošnjak su bili za, protiv je bio Milorad Vuletić iz DPS-a, dok su ostali članovi bili uzdržani. Sjednica odbora za reformu izbornog zakonodavstva je prekinuta, jer su demokrate predložile dopunu dnevnog reda. Demokrate smatraju da je potrebno usvojiti poslovnik o radu odbora, a način rada i sazivanje sjednica bi bilo uređeno tim dokumentom, pojasnio je poslanik Danilo Šaranović. Demokrate predlažu, između ostalog, da odbor održava sjednicu samo ako najmanje 11 od 14 poslanika prisustvuje. Prijedlog demokrata podržao je poslanik SDP-a Raško Konjević, koji ističe da ima smisla da odbor ima neki pravilnik. Za DPS posredi je politička opstrukcija, a socijaldemokrate tvrde da je u pitanju klasično vrijeđanje i maltretiranje građana. Nenadu Vujoševiću, generalnom sekretaru tužilaštva, nakon saslušanja u Višem sudu, određen je pritvor do 30 dana. Obrazloženje za odluku su opasnost od bjekstva i uticaj na svjedoke. Branilac Borivoj Borović kazao je da je ovakva odluka besmislena i da će se žaliti. Do odluke Vujošević će boraviti u istražnom zatvoru u Spužu. Na saslušanju je tvrdio da nije davao i uzimao mito, kao i da je Duška Kneževića samo zamajavao. Potpredsjednik Skupštine Genci Niman Begu ocijenio je da vrhovni državni tužilac Ivica Stanković ne treba da bude izuzet iz istrage koja je pokrenuta nakon objavljivanja audio snimaka Duška Kneževića, pišu vijesti. Niman Begu dodaje da je cijeli ovaj proces bacio sjenku na tužilaštvo i tužioce, te ne smije biti privilegovanih jer zakon podjednako važi za sve. Pravo na slobodan pristup informacijama je važno mjerilo za pregovore o pridruživanju Evropskoj uniji i crnogorske institucije moraju da osiguraju veću transparentnost i odgovornost, posebno u oblastima sklonim korupciji i sektorima koji se bave raspodjelom velikih dijelova državnog budžeta ili imovine, ocijenio je šef delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, a Ivo Orav. Tajnost pruža plodno tlo za korupciju, kazao je Orav. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović predvodi delegaciju na 74. zasjedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija koje počinje sutra u Njujorku. Tema generalne debate biće stimulisanje multilateralnih akcija za iskorjenjivanje siromaštva, borba protiv klimatskih promjena i postizanje kvalitetnog obrazovanja. Zasjedanje će biti fokusirano na ključne globalne teme mira, bezbjednosti i promovisanje partnerstva za dostizanje ciljeva održivog razvoja, kaže se u saopštenju Ministarstva vanjskih poslova. U delegaciji je šef diplomatije Srđan Darmanović. Sutkinja Osnovnog suda u Podgorici Željka Jovović odgodila je suđenje poslanicima DF-a na zahtjev jednog od optuženih, Milutina Đukanovića, koji je obavijestio sudiju da zbog neodložnih obaveza u Skupštini ne može prisustvovati ročištu. Njegov advokat Jugoslav Krpović dostavit će dokaz da potvrdi navode svog branjenika. Kasarna vojske Crne Gore u Andrijevici biće garant bezbjednosti na sjeveroistoku zemlje, ocijenio je ministar odbrane Predrag Bošković tokom radne posjete toj opštini. Kasarna će, kako je rekao, omogućiti bolju bezbjednostnu situaciju, ali i otvaranje novih radnih mjesta, kvalitetni socijalni i društveni život tog kraja. Maloljetni Nikšićanin, koji je osumnjičen za ubistvo sugrađanke KR, prebačen je u istražni zatvor za maloljetnike u Spužu. On je prvobitno bio upućen u centar Ljubovića, ali apelacioni sud u dva navrata ukinuo tu odluku. Nakon što je drugi put ukinuto određivanje institucionalne mjere, sudija za istrage Radomir Ivanović je maloljetnom Nikšićaninu odredio pritvor do 30 dana.
Policija na Malti potražuje Miloša Markovića iz Podgorice zbog sumnje da pripada organizovanoj kriminalnoj grupi koja se bavila švercom droge. Kako saznaje portal Borba, Marković je radio kao konobar u jednom lokalu u Valeti. Policija je već uhapsila 3 osobe zbog sumnje da su trgovale narkoticima. Među njima je i 40-godišnji Marko Aćimović, kuvar iz Srbije, koji se tereti da je bio vođa grupe dilera. A nakon današnjeg prijema roditelja đaka u kabinetu predsjednika vlade Duška Markovića, iznađeno je rješenje za prevoz đaka iz Murina do Berana tako što će vlada doplatiti nedostajući dio mjesečne karte za svakog od 52 učenika, saopšteno iz vlade Crne Gore. Ministar prosvjete Damir Šehović nema dilemu o tome treba li prosvjetarima povećati platu. Razgovori na tu temu u okviru radne grupe koju smo formirali uvjeravaju me da idemo u pravcu povećanja plata, ali o detaljima ne bi govorio jer dijalog traje, kazao je Šehović za dnevne novine. Situaciju dodaje usložnjava podatak da je u prosvjeti zaposleno 13.000 ljudi. Sindikat prosvjete traži povećanje plata od 10%, što bi budžet koštalo oko 5,5 miliona eura. 18-godišnji transmuškarac iz Nikšića Dante Ognjanović kazao je da je prvi korak bio najteži, ali da kada jednom prihvatiš sebe, nema nazad. Dante je u intervju za PR centar rekao da je ove godine prvi put bio na Montenegro Prideu, da je izlaskom pokazao da nije odustao od sebe i da se njegovo mišljenje o povrci ponosa mnogo promijenilo dodirom sa zajednicom i radom na sebi. Šefica evropske diplomatije Federica Mogherini i lideri Zapadnog Balkana na sastanku u Njujorku podržali su nastavak dijaloga Beograda i Prištine i pozvali na postizanje pravno obavezujućeg sporazuma o normalizaciji odnosa saopšteno iz Evropske komisije. Mogherini i predstavnici regiona založili su se i za otvaranje pristupnih pregovora Sjeverne Makedonije i Albanije jer su ključni za region. A selektor fudbalske reprezentacije Faruk Hadžibegić saopštit će sutra spisak igrača za duele sa Bugarskom i Kosovom u sklopu kvalifikacija za plasmane na UEFA Euro 2020. Crna Gora dočekuje Bugarsku 11. oktobra u Podgorici, dok će 3 dana kasnije odmjeriti snage sa selekcijom Kosova na stadionu Fadej Vokri u Prištini. Sutra promjenjivo do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljevinom. Jutarnja temperatura do 19, najviša dnevna do 25 stepeni. U Podgorici oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljevinom. Vjetar slab do umjeren. Jutarnja temperatura oko 17, najviša dnevna do 24 stepena. Pratili ste Top 1. Hvala na pažnji.